Dobar dan, ja se zovem Ivon Vrhovac. Profesor sam francuskog i engleskog jezika. Cijeli svoj profesionalni život bavila sam se proučavanjem različitih metoda i pristupa učenju stranih jezika. Moju pozornost posebno je privukla televizijska emisija za učenje francuskog kao stranog jezika, emisija Entre Libre, koja je izašla 80. godina prošlog stoljeća u izdanju Clé Internationale. Mi smo u Zagrebu odlučili napraviti hrvatsku adaptaciju te metode i na toj adaptaciji sam radila ja sa mojim kolegom Marinom. Dobar dan, ja sam Marin Andrijašević, također profesor francuskog jezika i lingvistike i radim zajedno s Ivon na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i zajedno smo radili adaptaciju ove serije Entre Libre. Hrvatska adaptacija metode Entre Libre sastojala se od 12 emisija koje su emitirane tokom školske godine. I to dva puta dnevno, jedan puta u 9.30 ujutro, a drugi puta u 16.30 popodne svakog drugog petka. Emisije su trajale po 30 minuta. Pri hrvatskoj adaptaciji serije Entre Libre puno nam je pomogao Francuski institut, Institut Français de Zagreb i Bureau d'Action Linguistique iz Beograda. Oni su nam pomogli? Tako je, u pribavljanju različitih materijala dodatnih koji su... I angažiranju izvornih govornika. Tako je. A novo je to što je pristup bio komunikacijsko-funkcionalni pristup učenju jezika. Znači, naglasak je bio na komunikaciji, odnosno gledatelje se vodile kroz različite komunikacijske situacije u kojima je zapravo su oni učili, odnosno vidjeli kako jezik funkcionira u određenim životnim situacijama. Dakle, jezične funkcije su se odnosile, na primjer, na tome kako nekoga pozdraviti, kako se predstaviti, kako pitati koliko je cijena nekog proizvoda, kako naručiti u restoranu, recimo, piće ili cijeli jedan menu. Dakle, vrlo aktualno i novi, stvarno novi jedan pristup odmah koji je omogućio komunikaciju našim učenicima, odnosno gledateljima tada. I zapravo u tim dijalozima između izvornih govornika učenik je opet dobio neke gramatičke strukture, odnosno jezične funkcije koje je mogao upotrebiti onda u svakodnevnim životnim situacijama. Zanimljivo je to da na početku emisije su gledatelji znali, dakle, jedna vrsta kognitivnog pristupa je bilo, dakle, najavili smo im što će u dotičnoj emisiji naučiti, vidjeti. I isto smo na kraju emisije. Danas ste naučili to i to, tako da su učenici mogli osvijestiti one jezične sadržaje, ne samo jezične, nego i kulturalne sadržaje koje su vidjeli ili u reportaži ili u tim skečevima. Ništa, mislim da zapravo povodom 100. obljetnice Francuskog instituta u Zagrebu možemo samo poželjeti da se pojača suradnja na kulturnoj razini između Hrvatske i Francuske i da što više naših učenika ponovno se vrati francuskom jeziku. Slažem se, radit ćemo na tome. Super.